Čiomu. Pokazat ćemo vam novu turističku atrakciju Sarajeva. Ima? Kaže da namisliš kadar na kameri 1. Srijeda je 10. juli, na sredini smo radne sedmice. Dobro vam jutro, cijenjeni gledaoci, i dobrodošlica u još jedno jutro za sve jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. Kao što ste navikli, sa vama smo danas sve do 10 sati. Ovdje iz studija C uživo mnogo zanimljivih sadržaja smo vam pripremili i na sredini radne sedmice. Nadam se da uveliko planirate godišnje odmore ili da ste bar bili na nekom mini godišnjem odmoru. Ukoliko niste, vodite računa o tome šta kažu stručnjaci, a to je da vam je minimalno 3 do 4 sedmice u kontinuitetu potrebno da se odmorite, da budete psihosocijalno oporavljeni od posla. Bar tako kažu stručnjaci. U nastavku pogledajte šta izdvajamo iz ovog izdanja Jutra za sve. Najavljamo premijeru 5 dokumentarnih filmova posvećenim Srebrenici u produkciji BHT-a. Gosti Jutra za sve su Davor Bilman i Vedran Sorić, predavači Networking Breakfasta u Sarajevu. O korupciji u zdravstvu ovog jutra razgovaramo sa Harunom Drljevićem, predsjednikom Ljekarske komore Federacije Bosne i Hercegovine. Mozaik sa šarom bosanskog ćilima je Čepo ćilim. Pokazat ćemo vam novu turističku atrakciju Sarajeva. Čuli ste o kojim temama ćemo u ovom izdanju Jutra za sve. Sada je vrijeme i za prvi pregled vijesti u okviru jutarnjih programa Televizije Bosne i Hercegovine. Slikom idemo do multimedijalnog deska BHRT-a. Tamo je kolega Srđan Krstić koji nam donosi prvi pregled vijesti za ovo izdanje. Srđane, dobro jutro. Sa kojim vijestima počinjemo ovo jutro? Dobro jutro iz studija informativnog programa. Evo sa kojim vijestima počinjemo ovo jutro. 5 minuta poslije ponoći mostarskom Aluminiji obustavljena isporuka električne energije. Apeli, protesti i blokade saobraćajnica nisu pomogli radnicima Aluminija da spriječe gašenje kompanije. Šteta prilikom ovakvog gašenja i eventualno ponovno pokretanje proizvodnje procjenjuje se na 100 milijuna evra. Ispred firme u kojoj je bio zaposleno više od 900 ljudi i koja od danas službeno više nema aktivne proizvodne pogone, bio je naš Nikola Bačić. U 12:05 mi se nalazimo ovdje u krugu aluminijskog kombinata u Mostaru i čini se da je upravo isključena struja kao što smo i najavljivali cijeli dan da bi se moglo dogoditi. Dakle, proizvodnja u aluminiju je stala i ako je suditi prema onome što su nam stručnjaci objasnili, ona se neće lako nastaviti. Ono što ostaje iznad glave svih nas su veliki upitnici što dalje. Radnici su ogorčeni, čuje se buka i galama, svira alarm upozorenja i preporučljivo je da se svi sklone ovdje iz kruga Aluminija. Za informativne emisije BHT-a iz Mostara, Nikola Bačić. Summit procesa saradnje Jugoistočne Evrope završen je usvajanjem zajedničke deklaracije. Skup je bio prilika da se govori o važnim pitanjima, naročito onim o euroatlantskim integracijama. Istaknuta je potreba za dobrosusjedske odnose, uzajamno poštovanje i iskreni politički dijalog u rješavanju otvorenih pitanja. Usvojili smo deklaraciju koja je sveobuhvatni pristup vezano za
proces evropskih integracija, za bezbednost, za migracije, za ekonomski razvoj, za digitalizaciju i sve ono što predstavlja neku obavezu da sutra i na bilateralnom i na regionalnom nivou možemo da sarađujemo u okviru ovih vrijednosti koje smo ovdje istakli. Razvijanjem regionalne saradnje i dobrih susjedskih odnosa šaljemo jasnu poruku da ovaj region, odnosno jugoistočna Europa, ako je neki vole zvati Zapadnim Balkanom, može biti dijelom integracijskih procesa. Posebno onih procesa koji Bosnu i Hercegovinu vode prema NATO-u i Evropskoj uniji. Uspjeh procesa saradnje jugoistočne Europe nije važan samo za naše zemlje, nego i za mir, stabilnost i prosperitet cijelog evropskog kontinenta. Za cijelu Europu, za mir, stabilnost i prosperitet cijele Europe. Turski predsjednik Erdogan tražio od BiH vlasti da izruče sve turske državljane koje Turska traži zbog optužbi da su povezani sa pokretom FETÖ, čiji je osnivač Fethullah Gülen. Još prošli mjesec je našim vlastima dostavljen spisak turskih državljana koji žive u Bosni i Hercegovini, a koji se dovode u vezu sa pokretom FETÖ. BHT je u posjedu dokumenta sa imenima 10 osoba kojima su poništeni pasoši. Na spisku su uglavnom biznismeni, među kojima su i oni koji su u proteklom periodu bili angažovani na Burču univerzitetu u Sarajevu. Turska ima pristup vezano za državni udar koji je tamo pokušan ranije i ono želi da putem pravosudnih institucija naravno riješi to pitanje. Evidentirano je da ovdje u Bosni i Hercegovini od strane znači institucija Turske postoje neki ljudi institucije. Ja želim da kažem da su oni evo dali u pravilu, ali uglavnom se definitivno nalaze na prostoru federacije. Savjet ministara Bosne i Hercegovine danas bi na sjednici trebalo da razmatra prijedlog odluke o tromjesečnom privremenom financiranju institucija Bosne i Hercegovine. Odlučivanje ministara o ovoj tački dnevnog reda odgođeno je već dva puta. Ministri bi trebalo da razmatraju informaciju o stanju oblasti migracija, kao i prijedlog sporazuma o pružanju pomoći u nadzoru granice. Na dnevnom redu je i prijedlog odluke o utvrđivanju početka rada novog zatvora. Komemorativna sjednica Skupštine opštine Srebrenica na kojoj će biti odata počast žrtvama bit će održana danas. Osim odbornika kao i svake godine, očekuje se da sjednici prisustvuju predstavnici političkog, kulturnog i privrednog života ove opštine, nevladinog sektora, međunarodnih organizacija kao i viših organa vlasti. Tabuti sa posmrtnim ostacima 33 žrtve genocida u Srebrenici juče su iz Visokog prebačeni u Potočare gdje će 11. jula biti ukopani. Kamion sa tabutima nakratko je zaustavljen u Ilijašu, Vogošći te u Sarajevu gdje su građani odali počast žrtvama. Srebrenica će ostati, mislim, dok je vijeka i svijeta, da se spominje i da se pamti. I želim da se više nikad nikom ne dogodi i ne ponovi. Od 8372 nestale osobe sa spomen zida u memorialnom centru Potočarima, do ovog časa su ekshumirani posmrtni ostaci 7119 žrtava. Nažalost, svih 7119 nisu i identificirani. Svaka ispraća i svaka dženaza je jako teška. Posebno za one koji kopaju svoje najmilije. Razlog toga je najviše što se nisu kompletna tijela. U jednom tabutu možda ima jedna kost ili dvije. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je tužba protiv Federacije Bosne i Hercegovine zbog duga prema Republici Srpskoj, koji je prouzrokovan neutvrđivanjem koeficijenta za raspodjelu prihoda od indirektnih poreza, spremna i sigurno će biti podnesena. Višković je poručio da se razmatra mogućnost da tužba bude podnesena sudovima u Republici Srpskoj, jer se onim u Federaciji Bosne i Hercegovine, kako kaže, do sada nisu bila dobra iskustva.
Nevladina organizacija Account podnijela je krivičnu prijavu protiv predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milana Tegeltije zbog kako su naveli zloupotrebe položaja i navodne umješanosti predsjednika VSTS-a u aferu potkivanje. Podnošenje prijave uslijedilo je nakon što su građani u Sarajevu potpisima podržali ovu inicijativu. Iz Accounta kažu kako se nadaju da će tužilaštvo napokon početi da radi svoj posao, dok iz Restarta poručuju da su novi protesti način nastavka borbe ukoliko ovo ne donese rezultat. Prije svega očekujemo da konačno neko počne da radi svoj posao u državi, prije svega mislim tu na pravosuđe i na tužiteljicu. Evo, sada donosimo i konkretan posao za nju. Ima preko 1300 krivičnih prijava koje su ljudi svojručno i potpisali i pod punom materijalnom krivičnom odgovornošću stali su iza toga. Sada smo došli ovdje da vidimo ima li jedan milimetar pravde u tužilaštvu Bosne i Hercegovine ovdje u Sarajevu. Tri zemlje Evropske unije, Francuska, Njemačka i Velika Britanija, koje su supotpisnice sporazuma o iranskom nuklearnom programu, pozvale su Iran da odustane od aktivnosti obogaćivanja uranijuma. Zatražile su hitan sastanak zajedničke komisije predvođene sporazumom. Kako bi riješile nesuglasice, navodi se u zajedničkom saopštenju te tri zemlje. U međuvremenu je i Međunarodna organizacija za atomsku energiju potvrdila da Iran počeo da obogaćuje uranijum iznad dozvoljenog ograničenja od 3,67%. La situation, mesdames et messieurs les sénateurs, est très préoccupante. Situacija je vrlo zabrinjavajuća. Odluka SAD-a da se povuče iz sporazuma je vrlo loša i reakcija Irana na tu odluku je loša. Primjena američkih sankcija također. Suočeni s ovakvom situacijom, jedino što možemo učiniti jeste pokušati napraviti prostor za dijalog. Amerikanci u ovom slučaju mogu napraviti određeni gest pomirenja kako bi se napravio prostor za razgovor. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini objavila je nominacije za imenovanje 42 nova šefa delegacije Evropske unije širom svijeta. Među njima i novi šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Sattler, aktuelni ambasador Austrije u Tirani, koji bi na pozicije u Sarajevu trebalo da naslijedi Šveđanina Lars Gunnara Vigemarka. Sattler prije pozicije u Albaniji 3 godine bio je na čelu odjeljenja za Zapadni Balkan pri Ministarstvu spoljnih poslova Austrije. Zbog problema ulaska ilegalnih migranata u Sloveniju, kaže premijer te zemlje Marijan Šarec, potrebno je poslati pripadnike Frontexa na granicu Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom i Srbijom. Samo to je tvrdi način da se spriječi ulazak ilegalnih migranata u Sloveniju, ali i zaštite spoljne granice Evropske unije. Upozorio je da Slovenija neće postati džep u kojem će zapeti veliki broj migranata. Ilegalni prelasci, ali i žičana prepreka, postavljena iz tih razloga, čine veliku štetu lokalnoj privredi i turizmu. Ministar unutrašnjih poslova Italije Matteo Salvini zatvorio je migrantski centar na Siciliji. Rekao je da je od njegovog dolaska na vlast smanjen dolazak migranata sa 182.000 prošle na 107.000 ove godine. Salvini odbija da dozvoli humanitarni prihvat migranata u italijanske luke, ali neki brodovi sa migrantima ipak stižu u Italiju bez dozvole. Italijanska vlada planira dati više sredstava u borbi protiv migranata i povećati morske i vazdušne patrole. Toliko u prvom pregledu vijesti, a za kraj pogledajte i opširniju vremensku prognozu. Pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskom i grmljavnom u Bosni i Hercegovini. U drugom dijelu dana padavine će postepeno oslabiti, a mjestimično i prestati. Jutarnja temperatura od 13 do 18, na jugu do 22, a najviša dnevna od 16 do 23, na jugu do 27 do 32 stepena.
Narednih dana u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Jutarnje temperature od 7 do 22, a najviša dnevna do 32 stepena. Oblačno sa padavinama u većem dijelu kontinenta, sunčanije na jugu, najniža temperatura 9, a najviša 40 stepeni. Nakon prvih vijesti iz zemlje i svijeta i vremenske prognoze nastavljamo sa blokom servisnih informacija u Jutru za sve. Provjerit ćemo kako je stanje na putevima i putnim pravcima u Bosni i Hercegovini. Bisera Hašimbegović na direktnoj telefonskoj liniji. Bisera, dobro jutro. Kakav je izvještaj iz Bihanka za ovo jutro? Dobro jutro, Jasmina, vama i vašim gledateljima. U većem dijelu naše zemlje kolovoz je jutro smokar i mjestimično klizava. Upozoravamo i na učestalo odrone kamenja i zemlje na kolovoz. U višim planinskim predjelima vidljivost je smanjena zbog magle. Apelujemo na vozače da budu maksimalno oprezni, da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Povodom 24. godišnjice genocida nad građanima Srebrenice i ukopa identificiranih žrtava sutra do ponoći, zabranjen je prevoz eksplozivnih materija na putevima Sarajevo, Olovo, Kladanj, Luke, Tuzla, Živinice, Stupari, Kladanj, Luke i Tuzla, Kalesije, Caparde. Danas će u vremenu od 12 do 22 sati na dionicama Luke, Vlasenica, Konjević, Polje, Bratunac, Zeleni, Jadar na snazi biti zabrana za vozila preko 3,5 tone. Sutra 11.7. na snazi će biti zabrana kretanja vozilama preko 3,5 tone na svim putevima koji iz pravca Sarajeva, Tuzla i Zvornika idu prema Srebrenici. Učesnici memorijalne trke danas nastavljaju put prema Potočarima. Današnja ruta je Sarajevo-Olovo, Kladanj-Vlasenica-Potočari gdje se očekuju večeras. Molimo vozače da u trenutku prolaska učesnika budu maksimalno oprezni. Na mostu preko rijeke Plive u Jajcu na putu M5 izvode se sanacijani radovi zbog čega je saobraćaj obustavljen. Za vozila do 7 tona alternativni pravac je Jajce i Jezero, a za vozila preko 7 tona Crna Rijeka, Mrkonjić grad. U toku su radovi na rekonstrukciji raskrsnice na magistralnom putu M5 na ulazu u Vitez zbog čega je usporeno saobraćanje. Podsjećamo, sanacijani radovi izvode se u tunelu Vranduk 2 na putu Zenica-Nemila, a saobraćaj je regulisan semaforima. I na ostalim dionicama gdje su u toku sanacijani radovi obavezno je poštivanje postavljene signalizacije, a izdvojit ću putne pravce Srebrni Korašje, Olovo Kladanj Vlasenica, Semizovac Vogošća, Stolac Neum, Bradina Podorašac, Cazin Srbljani, Ustiprača Goražda, Ustikolina kao i radove u Ključu i Mostaru. Na graničnim prelazima zadržavanje su do 30 minuta. Toliko za ovo javljanje iz informativnog centra Bihamka. Bila je to Bisera Hašimbegović, čuli ste izvještaj iz Bihamka, sigurnu i pažljivu vožnju želimo svim vozačima. Nakon priče o četverotočkašima prelazimo na dvotočkaše, tačnije bicikle. Slikom ostajemo u Sarajevu, idemo do našeg reportera Leonarda Kvesića koji ovoga jutra upravo govori o dvotočkašima. Je li tako, Leo? Dobro jutro. Dobro jutro, tako je, Jasmina. Ovoga puta govorimo o biciklima, o dvotočkašima, kako si i sama rekla. Ljeto je, iako temperature ovoga jutra ne govore tako. Naime, sjajna je prilika ljeti da dođete do posla, do svoje destinacije, upravo na biciklima. Mi smo u svijetu mogli da vidimo da recimo premijeri, ministri, gradonačelnici upravo ovo prijevozno sredstvo koriste kako bi došli do svoga odredišta. No kako
kakva je situacija u Bosni i Hercegovini? Ovoga jutra pitamo Emira Kulusića, sportskog direktora Giro di Sarajevo. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Moram da kažemo, baš kao što ste rekli, u evropskim zemljama su to prepoznali premijeri, gradonačelnici i oni koji vode vlast, što kod nas, nažalost, nije takva praksa i samo tome govori kakva je infrastruktura naših staza. Pola grada je, odnosno neki 40% grada je uređeno, odnosno ima biciklistička infrastruktura, dok je neki 60%, možda čak i malo više dijela grada, infrastruktura uopšte ne postoji. Ali evo, moramo biti pozitivni, gledati pozitivno. Ako gledamo da je prije 10 godina, kada smo 11, mi počeli da radimo Giro di Sarajevo i pokrenuli tu inicijativu sa motivom, odnosno sa željom, hoćemo svoje staze, biciklističke staze, da danas imamo jedan dio grada pokriven, to je dobro, ali evo, mi se trudimo da se napravi kompletna infrastruktura u cijelom gradu, apelujemo, dajemo prijedloge, predlažemo zakone itd. No, posljednjih godina trend raste nekako korištenja bicikla, barem se to tako čini iz perspektive laika, sve više i više bicikala u rekreativno, ali ovo da se otiđe na posao ima na ulicama. Pa moram da priznam da je biciklizam i prevoz elektronskim biciklima, elektronskim romobilima u ekspanziji sve više, što je za pohvalu. Ako znamo da je biciklizam, odnosno prevoz, najviše ekološki prihvatljiv. Tako da se idemo ka Evropi u tom pravcu, ali evo, nije još uvijek kako je u zemljama u regionu, Hrvatska, pogotovo Slovenija. Spomenuli ste, 40% grada je pokriveno biciklističkim stazama. Kakve su oni kvalitete? Pod prilike 40%, pa dobre su kvalitete, infrastruktura je zadovoljavajuća, ne mogu da kažem na nekom super ekstra nivou, ali je zadovoljavajuća. U nekim dijelovima grada, kada je infrastruktura, odnosno premazi biciklističke staze, nisu bili adekvatni, mi smo uradili određena istraživanja, testiranja, tako da smo dali prijedloge i sama biciklička staza, odnosno gradske vlasti su uradile da se primijene naše primjedbe. No, postoje neke biciklističke staze, evo upravo iza vaših leđa je jedna takva, nedavno je urađena, ali već izgleda istrošena. Pa znate kako, kada prolazi dosta tu bicikala, ne vjerujem ja da ona izgleda istrošena, ako uzmete u obzir da se svake godine, odnosno svakih 6 mjeseci i ocrtavaju trake na automobilskom kolodvoru, tako da je normalno i da se ovaj biciklička staza mora premazivati, ponovo označavati, tako da to je zadovoljavajuće. Ok, urađeno, bilo bi super da je u cijelom gradu, na primjer da je iz opštine Centar do opštine Stari Grad povezana biciklička infrastruktura. Jeste, evo i na Velsonovom šetalištu nemamo do kraja biciklističku stazu, nego na prelazu iz jedne općine u drugu prestaje biciklistička staza. Da, pa upravo to, iz opštine Novo Sarajevo prestaje biciklička staza prema opštini Centar, zato što infrastruktura same opštine Centar još uvijek nije riješila izgradnju biciklističkih staza, ali evo, nadamo se da će to biti u narednom periodu riješeno. Mi znamo i da se vlasti susreću s tim, jer je kada je građena čitava infrastruktura, nisu projektovane biciklističke staze, ali sigurno postoje rješenja za koje smo mi dali prijedloge, sve ostalo. Evo, sad je na vlasti, što se kaže, da se usaglasi sa našim prijedlozima. Koliko su nova stambena naselja sa adekvatnom biciklističkom infrastrukturom? Evo, ako se ne varam, stup baš i nije dobro povezan, mada stup nije ni povezan ni za automobile kako treba. Pa da vam kažem, sa povezanost, odnosno biciklička infrastruktura sa novim naseljima, oni koji grade nova naselja, mislim da nemaju apsolutno ništa s tim. To treba da rade nadležne vlasti koje su adekvatne za ovaj promet saobraćaja u gradu. No, kakva nam je prometna kultura i pješaka i vozača bicikala? Pa moram da kažem da nije zadovoljavajuća. Naravno, tu svakako ima i grešaka. Ja ne kažem uvijek da je samo kod vozača automobila da su pogreške i nepoštivanje saobraćajnih znakova i saobraćajnih pravila, tu su i biciklisti. Međutim, kultura je ne na zadovoljavajućem nivou. Ja profesionalno se bavim biciklizmom i svaki dan se susrećemo sa određenim problema, nepoštivanje saobraćajnih znakova, nepoštivanje
prometa u saobraćaju, vozači još uvijek nisu osvješteni da učesnici u saobraćaju imaju 1,5 metra saobraćajne trake, da ga trebaju zaobići, tako, ali ide na bolje. Ali jedan od problema koji sam ja sam primijetio jeste taj vožnja u krivom smjeru. Recimo na dionici od Čengić Vile do Otoke, iako je ocrtan smjer kojim se ide, pretežno se vozi u pogrešnom smjeru. E, to se slažem s vama. Mi to svaki dan i se susrećemo s tim i molimo i apelujemo. Čak smo jednom radili neku anketu i da se poštuju znakovi koji su ucrtani, jer naravno, isto kao i automobilska, trake imaju u kojem smjeru se ide. Ja apelujem još jednom ovom prilikom građane Sarajeva da poštuju pravila, ocrtane staze i smjerovi u kojima treba da se kreću po bicikličkim stazama. A ja se nadam za dobrobit svih nas koji vozimo bicikle da će vas poslušati. Hvala vam puno. Hvala vam. Poštovani gledatelji, dakle, rekoh ja na početku, temperature i vremenske prilike danas nisu sjajne, ali od sutra očekuje se stabilizacija, pa preporučujem, ako imate viška vremena, a pretpostavljam da imate većina vas i bicikle, izađite na ulicu, prošetajte, otiđite do posla, dobro će vam sigurno doći. Jasmina? I to naš Leonard Kvesić koji se javio uživo iz Sarajeva. Čuli ste, Leo ima pozitivne vijesti za kraj, dakle poboljšanje vremenskih prilika. Sada je vrijeme da se vratimo malo u prošlost. U nastavku slijedi naša redovna rubrika Dogodilo se na današnji dan. Idemo vidjeti koji su to ličnosti, ali i događaji obilježili današnji dan u godinama iza nas. Na današnji dan 1938. godine američki multimilioner Howard Hughes krenuo je na rušenje svjetskog rekorda u obilasku svijeta avionom. Naime, uspio je napraviti put oko svijeta u samo 91 sat, to jeste 3 dana i 19 sati. To je od prethodnog rekorda bilo kraće za čak 4 sata. Hughes je na letu lično pilotirao avionom Lockheed Super Electra, ali imao je i kopilota, navigatora, radiooperatera i inženjera leta. Avion Lockheed Super Electra bio je u to vrijeme među najsavremenijim letjelicama. Imao je dva motora zvjezdaste konstrukcije sa po 9 cilindara. Svaki je motor imao oko 760 konjskih snaga. Hughes je poletio na današnji dan sa aerodroma Floyd Bennett Field kod Njujorka, a letio je rutom od Pariza preko Moskve i Sibira, sve do Aljaske i Njujorka. Ukupno je put bio dugačak čak 23.612 km. Na današnji dan 1856. godine rođen je slavni Nikola Tesla. Nakon mature, preboljevši koleru i oporavljajući se gotovo godinu dana, otišao je u Graz na studij tehnike. Prvu godinu započeo je s najvećom ozbiljnošću i predanošću, učeći najčešće po 20 sati dnevno. Nemajući dovoljno novca za završetak studija, Nikola potkraj treće godine napušta Graz i za kraće vrijeme zapošljava se u Mariboru. Tada je počelo njegovo istraživanje Europe, a poslije boravka u Budimpešti i Parizu, kao 28-godišnjak, otputovao je u Njujork. Iz golemog obilja izuma i problema kojima se bavio, teško je izdvojiti pa i samo nabrojati, barem najvažnije. Jer Tesla je ostvario višefazni sistem izmjeničnih struja, riješio probleme prijenosa električne energije, ostvario načelo rotirajućeg magnetnog polja i među prvima se bavio eksperimentiranjem s elektromagnetskim valovima. Tesla je patentirao više od 700 izuma, od kojih je nekoliko desetaka našlo široku primjenu. Osim nedvojbenom genijalnošću, Tesla se isticao i neobičnim životom. Cijeli je svoj vijek živio skromno i povučeno i ostao neženja. Bio je visoki mršav, crne kose i plavih očiju, karakterističnog uspravnog držanja koje je zadržao i u dubokoj starosti. Umro je osamljen u svom apartmanu na 33. spratu hotela New Yorker. 1926. godine na današnji dan rođen je glumac Pavle Vujisić, velikan glume, života i snage, kako ga je opisao Orson Welles. Već u prvom filmu Čudotvorni mač nametnuo se neobično snažnom glumačkom ličnošću, koja je potom obilježila više od 100 filmova i mnoštvo TV serija i drama, poput kultne Ko to tamo peva, Sjećaš li se Dolly Bell, Maratonci trče počasni krug, Parče plavog neba i mnoge druge. Dobitnik je većeg broja glumačkih priznanja. Glumačka nagrada za životno djelo koja se dodjeljuje na filmskim susretima u Nišu nosi njegovo ime od 1994. godine.
Prije početka glume, Pavle Vujisić bavio se novinarstvom na Radio Beogradu i studirao je pravo. Iako je cijenjen kao jedan od najznačajnijih likova srpskog glumišta, nije uspio upisati fakultet dramskih umjetnosti. Nije volio nagrade i popularnost, te je odbio nastupati u inostranstvu. Živio je bohemski, volio je Dunav, na kojem je imao i brojne čamce. Pokopan je, prema svojoj želji, u miru, samo u krugu porodice. U četvrtak 11. jula pogledajte premijerne dokumentarne emisije novinara i reportera BHT1. Zabilježili smo i priče o nekoj drugačijoj Srebrenici. O događajima u Srebrenici prije 24 godine pred našim kamerama svjedočili su preživjeli. Bio jedan srpski tu vojnik i ja mu kažem da možete mi pomoći da siđem dole. On kaže, pa skoči, ja sam odgovorio da ne mogu da skočim, da je visoko, on mi je rekao, pa sjedi tu onda. Slučajno živ. Kap. Srebrenica grad. Zidovi srama. Dolina nišana. Irvinova priča. Vidjeli ste trailere filmova koji će se emitovati u programu BHT-a, traileri filmova o Srebrenici u produkciji BHT-a. Više o filmovima reći će nam urednica u dokumentarnom programu BHT-a, Dženita Zirdum. Dženita, dobro jutro, dobrodošlica u Jutro za sve. Dobro jutro, Jasmina, i dobro jutro našim gledateljima. Dženita, ekipa dokumentarnog programa BHT-a vrijedno je radila u proteklom periodu. Rezultat rada su upravo ovih pet dokumentarnih filmova o Srebrenici, rađenje u produkciji BHRT-a, između ostalog i vi ste autorica jednog od filmova. Jeste, upravo u ovom traileru smo čuli nekoliko naslova. Jedan od njih je Dolina nišana. Autorica dokumentarnog filma je kolegica Anesa Hanjalić. On govori o memorialnom centru Potočar, njegovoj samoj izgradnji dvije decenije. Nastojanja da to mjesto što i jeste svjedoči o onom što se dogodilo, zapravo u filmu se jasno pokazuje da ne postoji ni jedna čista duša koja će ući u krug memorijalnog centra, da ne zastane, da ne zašuti, da oko ne zasuzi. Prostor fabrike akumulatora također, gdje znamo što se dešavalo, to je jedna velika hala koja sada svjedoči sa izložbom fotografijama o stravičnom zločinu koji se zapravo tu dešavao, gdje su odvođeni muškarci, gdje je na kraju krajeva rođena i umrla najmlađa žrtva, beba Muhić Fatima. Osim Doline nišana, ekipa kompletna dokumentarnog programa je boravila u Srebrenici. Uradili smo još nekoliko dokumentarnih filmova. Ima tu danas mnogo pozitivnih i sjajnih priča. Irvinova priča je priča o momku iz Srebrenice koji je živio u Italiji, imao sjajan posao, ali je želio da se vrati, sve je ostavio, vratio se, kupio zemlju, pokrenuo jedno seosko imanje i danas se bavi seoskim turizmom. Zatim projekat muzičke škole u Srebrenici, Bojan Hadžiabdić je autor tog dokumentarnog filma, projekat kroz koji djeca Srebrenice, skoro 400 djece iz okolnih općina iz Srebrenice, učestvuju, putuju i kroz muziku pokušavaju se ponovo povezati. Jedna pozitivna priča. Jedna vrlo pozitivna priča.
Kolegica Antonela Pehar-Šimunović je radila priču o izvorištu prirodne i ljekovite vode Guber. To je, mnogi znaju, jedno od najpoznatijih lječilišta bilo prije rata. Danas ta voda teče, nažalost, u kanalizaciju, što zbog političkih igara. Jednostavno, jedan veliki Srebrenica, jedan veliki neiskorišteni potencijal, prirodni potencijal. Ja sam pokazala Srebrenicu zapravo iz tog aspekta, što u Srebrenici može da se, gdje može da se ode, što može da se vidi, i to je, vjerujte, priroda od koje zastaje dah. To su takva mjesta na koja Srebreničani sami kažu da ne mogu da vjeruju da tako nešto postoji i da žele zapravo da njihov grad, koji posjećuje na stotine hiljada turista, jer danas za Srebrenicu svi znaju u svijetu, zbog genocida koji je počeo. Dženita, svi filmovi će se emitovati u programu BHT-a već sutra, osim jednog filma, je li tako? Da, to je ovaj priča o muzičkoj školi, o muzičkom projektu, i sutra je Dan žalosti, tako da ostala četiri filma će biti emitovana premijerno sutra. Inače, redakcija dokumentarno-savremenog programa je 20 dokumentarnih filmova u ovoj sezoni premijerno emitirala i mi nastavljamo i dalje raditi. Nastavljate svakako dalje raditi. Mi, reporteri, novinari, itekako dobro znamo koliko truda, rada stoji iza jedne dobre reportaže. Koliko ste vi sati proveli na snimanju, konkretno kada se radi o filmovima koji ste radili o Srebrenici? Je li to za vas bio naporan posao? Naravno, radilo se i po 12 sati. Znači, u ovoj kući radi sjajna ekipa profesionalaca. I mi smo u Srebrenicu, recimo, ako smo krenuli ujutru u 7 sati, prijavljivali se odmah prvi dan u hotelu poslije 10 sati, poslije 22 sata. Znači, svaki dan smo koristili, i tako svaki autor i kompletna ekipa, da što više snimimo, da što više uradimo. Ja se nadam da smo uradili sjajan posao. Naravno, u vremenu kako jeste, mi jako mnogo improviziramo, ali kako jeste u našoj kući, ali improvizacija se može raditi sa znanjem. Bez znanja ne može. Dženita, koliko je bitna dokumentarna forma filma, pogotovo kada se radi o ovakvoj tematici? Jako je bitna, i to je nešto što ostaje. To bezvremenski, znači, ovi filmovi se mogu emitirati i narednih godina. Ja sam naglasila da smo mi ove godine imali jako puno premijera, i ovi sutra filmovi idu zaista premijerno, ali to je nešto što je pečat, što ostaje, što je dokument i jako važan segment. Za kraj našeg razgovora, nakon ovog projekta, ekipa dokumentarne redakcije BHT-a predstavit će se svojim radom, tako da kažemo, na jednom od velikih i značajnih projekata BHT-a, to je i Sarajevo Film Festival. Vidimo se na SFF-u, je li tako? Naravno. I pored Sarajevo Film Festivala mi ćemo ispratiti Doku Fest Al Jazeera Balkan. Tokom ljeta nastavljamo snimanje i serijala Gradovi, i o nacionalnom parku Sutjeska je u pripremi. Reportaža završava se u montaži je serijal o muzičkoj grupi Indeksi. Trenutno naši vanjski saradnici također rade jedan serijal o srednjovjekovnim franjevačkim arhivima, i što je zapravo cilj kompletne redakcije i ove naše kuće, jeste da pokažemo da u ovoj zemlji imamo jako puno sjajnih i kvalitetnih ljudi, i da ih predstavimo u našim filmovima. Evo, sa ovim ćemo i završiti naš jutrošnji razgovor. Dženita, hvala najljepša. Hvala i vama, ali dozvolite da i ja vama kao redakciji jutra čestitam, i vi uskoro završavate ovu sezonu, pravite 3 sata živog programa svaki dan, je za svaki respekt, i čestitam. Hvala na pohvalama, tako je, uskoro završavamo i sezonu jutra za sve. Hvala još jednom, Dženita. Hvala. Vidimo se nekom drugom prilikom. Gošća jutra za sve bila Dženita Zirdum, urednica u dokumentarnom programu BHT-a. Razgovarali smo o 5 dokumentarnih filmova koji su rađeni u produkciji BHRT-a. A znate da BHRT svakog 11. jula ima cjelodnevni program posvećen Srebrenici. U nastavku pogledajte šta izdvajamo.